Dobar dan, poštovani gledaoci. Narednih pola sata na programu je Federacija Danas. Izdvaja. U Berlinu potpisan novi akcioni plan za jedinstveno tržište kao dio plana rasta za Zapadni Balkan. Potpis stavila i predsjedavajuća vijeća ministara BiH Borjana Krišto. Na Zapadnom Balkanu ostvaruje se 80% međusobne razmjene, a unutar berlinskog procesa otvaraju se mogućnosti širenja veza sa Evropskom unijom. Evropska unija je kompletna samo sa Zapadnim Balkanom kao sastavnim dijelom. Po nalogu kantonalnog tužilaštva u Sarajevu uhapšen Nijaz Salamović, direktor Rada, i Reuf Sulejmanović, bivši predsjednik nadzornog odbora te kompanije. Sumnjiče se da su protekle 3 godine nezakonito imenovali Salamovića. Mađarski fudbaleri večeras gostuju na Bilinom polju u Zenici. O spremnosti BH Zmajeva za još jednu utakmicu u okviru Lige nacija i njihovim šansama u ovom duelu ispred stadiona govori naš Admir Pripoljac. Vrijeme je za pripremu zimnice. Kako troškovi života rastu, valja štedjeti. Vi znate sami kako je poljoprivredu teško odgojiti. Ljetos je bilo katastrofa, 41 stepen, ali mi smo svi bili na suncu da bi danas imala taj dinar da zaradim, da prehranim svoj porodicu. Po nalogu kantonalnog tužilaštva u Sarajevu je uhapšen Nijaz Salamović, direktor Rada, i Reuf Sulejmanović, bivši predsjednik nadzornog odbora te kompanije. Pod istragom je još 6 osoba. Zašto su sve ove osobe osumnjičene, pogledajmo u prilogu naše Emine Macić. Od ranog jutra privođenja u kantonu Sarajevo. I sve zbog sumnje na nezakonitosti u komunalnom javnom preduzeću Rad. Pod istragom 8 osoba. Nijaz Salamović, direktor komunalnog preduzeća Rad, inače kadar NIP-a, bivša direktorica Vera Arnautović, Reuf Sulejmanović, bivši predsjednik nadzornog odbora, koji trenutno obnaša funkciju izvršnog direktora Željeznice Federacije BiH, te članovi nadzornog odbora, među kojima je i Lela Dragnić, kadar naše stranke. Podsjećamo da su u 8. mjesecu ove godine izvršeni pretresi u ovom preduzeću, prilikom kojih su izuzeti dokumentacija i dokazi o počinjenim koruptivnim krivičnim djelima. Sumnjiče se da su protekle 3 godine nezakonito imenovali Salamovića, prvobitno za izvršnog direktora, a potom i za direktora preduzeća, iako nije ispunjavao uvjete za te pozicije. Tako su Salamoviću, koji se sumnjiči da je fingirao radni staž i radno iskustvo na rukovodećim poslovima, omogućili nezakonitu korist u iznosu od oko 120.000 maraka. Salamović je u više navrata imenovan za vršioca dužnosti direktora, a od februara 2024. je imenovan na 4-godišnji mandat. Upozorenja nije manjkalo iz Ureda za borbu protiv korupcije. Oni koji su trebali reagovati, oglušili se. U toku su radnje koje poduzima nadležno tužilaštvo i zaista u interesu istrage nije da u ovom trenutku bilo šta govorimo. Mogu vam samo reći da je Ured više navrata upozoravao, skretao pažnju nadležnim koji su dužni bili da vodi računa, evo, između ostalog, imenovanju direktora o kojem govorimo, i neka ostane to za sada dok tužilaštvo ne odradi svoj dio posla. Svemu ovome prethodila je opsežna istraga tužilaštva kantona Sarajevo u saradnji sa policijom MUP-a kantona Sarajevo i Uredom za borbu protiv korupcije kantona Sarajevo, a nakon kriminalističke obrade bit će predati u daljnu nadležnost tužilaštva. Proces protiv bivših funkcionera SDA Kantonalni sud u Sarajevu vratio je na početak. Uvažena je žalba tužilaštva na prvostepenu oslobađajuću presudu u predmetu protiv Asima Sarajlića, Sabahudina Delalića i Muhameda Šehovića. To znači da će se optuženima ponovo suditi pred opštinskim sudom u Sarajevu. Podsjećamo, izricanjem presude u predmetu koji je vodila sutkinja Amela Skrobo Kadrić, okončano je suđenje koje je počelo u maju 2022. godine, kada su se Sarajlić, Delalić i Šehović izjasnili da nisu krivi. Prekid željezničkog saobraćaja uzrokovan elementarnim nepogodama na području Jablanice i Konjica, osim pada prihoda na dnevnoj osnovi za Željeznice Federacije BiH u iznosu od oko 280.000 maraka, ima i velike posljedice za BiH privredu. Udruženje poslodavaca u Federaciji Bosne i Hercegovine zabrinuto zbog prekida linija snabdijevanja, a posebno u željezničkom saobraćaju, apeluje na vlasti na federalnom i državnom nivou da iznađu modele za normalizaciju stanja i obnovu željezničke i drumske infrastrukture, posebno na području opštine Jablanica.
podržavaju ozbiljne napore vlade federacije i ohrabruju vladu da stavi u funkciju sve raspoložive mehanizme kako bi ubrzali administrativno-pravna i financijska pitanja primjene Zakona o javnim nabavkama, koji je očigledno jedna od ključnih smetnji za brže rješavanje problema. Štete po privredu i gubici na dnevnoj osnovi mjere se milionima maraka, a svaka podrška regulatornih organa je dobrodošla. Postoji mogućnost potpune suspenzije otplate kredita. Dakle, oni koji su klijenti, fizička i pravna lica, koja su pogođeni značajno ovom tragedijom i katastrofom koja nas je zadesila, imat će mogućnost u narednih 6 mjeseci da ne plaćaju ni kamatu, a ni glavnicu. Postoji mogućnost, naravno, i grejsa za one subjekte koji su pogođeni ne u značajnijoj mjeri. U tom slučaju klijenti neće plaćati samo glavnicu, imat će mogućnost da otplaćaju kamatu. Naš Dino Durmić provjerio je kako jedna od najvećih kompanija, čije poslovanje zavisi od uvoza sirovine za proizvodnju koksa, posluje u ovim uslovima. Sanaciju pruge prema Luci Ploče navode kao glavni prioritet, ali ona će potrajati mjesecima. Pored toga što su bujice i odrone na području Jablanice i Konjica odnijeli ljudske živote i infrastrukturu, nanijeli su veliku štetu BH privredi i ugrozili rad nekoliko privrednih giganata, među kojima je najveći na području Tuzlanskog kantona. Prekid željezničkog saobraćaja za neke od njih ima negativne efekte. Posebno mogu reći da će Gikilip kao nosioc našeg spoljnotrgovinskog poslovanja u Tuzlanskom kantonu, jedan od najvećih izvoznika i najvećih uvoznika, koji donosio veliku dobit privredi Tuzlanskog kantona, imati ogromne posljedice. Ukoliko blokada željezničkog saobraćaja bude trajala duže od 30 dana, to će imati nesagledive posljedice na poslovanje Gikila, čime će i proizvodnja koksa, opstanak ove kompanije, ali i oko 1000 radnih mjesta biti dovedeni u pitanje. Do kraja oktobra dodatni trošak Gikila iznosit će 2 miliona maraka. Proizvodnja koksa i rad fabrike su na tehnološkom minimumu. Trenutno izlaz za dopremanje sirovine potrebne za proizvodnju iz Luke Ploče je drumski transport. Trenutno imamo dole 100.000 tona u Pločama koji treba prevući. Organizovali smo kamione, 140 kamiona, ali vjerujte, to nije dovoljno ni za 30% naše proizvodnje iz razloga što za jedan dan mi trebamo 2400 tona. Za 4 dana sa kamionima, sa čitavom flotom ovih kamiona, mi prevučemo ono što prevučemo sa željeznicom za jedan dan. Prekidom željezničkog saobraćaja Gikil se našao u najvećoj logističkoj krizi od postojanja. Proizvodnja na tehnološkom minimumu može potrajati najduže mjesec, nakon čega bi dodatno smanjenje dovelo do potpunog kolapsa ove kompanije. Morali su obavijestiti kupce, imat ćemo i tu neki dio problema. Za sad trenutno uprava sve izmjerije o što tiče radnika, plata nije upitna. No iz željeznica Federacije Bosne i Hercegovine ne baš optimistične vijesti za aktuelno poslovanje Gikila. Željeznice Federacije Bosne i Hercegovine poduzimaju svakodnevne aktivnosti na sanaciji pruge i uspostavi željezničkog saobraćaja. Naše procjene su da će trebati minimalno 2 do 3 mjeseca za uspostavu željezničkog saobraćaja na dionici pruge Donja Jablanica-Grabovica, na kojima su najveća oštećenja na pruzi. Procijenjena šteta na pruzi je oko 5 miliona maraka. Sredstva za obnovu osigurat će federalna vlada u saradnji sa Svjetskom bankom u sklopu radova koji se izvode na autoputu. Pošto se željeznicom transportuje i određeni materijal za izgradnju autoputa, da bi izbjegli te štete i da u sklopu tih ugovora oni koji rade na autocestama i koji imaju najkvalitetnije mašine i mogućnost to da urade, oni preuzmu na sebe izgradnju tog nasipa. Iz Gikila podsjećaju da koksna baterija u ovoj kompaniji nema mogućnost zaustavljanja, što znači da se tehnološki minimum baterije mora održavati. Ukoliko bi došlo do gašenja baterije, to bi značilo i prestanak proizvodnje koksa. Pored toga, bilo bi ugašeno i oko 1000 radnih mjesta, a posljedice bi se odrazile i na više od 400 kompanija sa kojima Gikil ima poslovnu saradnju. U Berlinu je potpisan novi akcioni plan za jedinstveno regionalno tržište kao dio plana rasta za Zapadni Balkan. Potpis je stavila i predsjedavajuća Vijeća ministara Bosne i Hercegovine Borjana Krišto. Na Zapadnom Balkanu ostvaruje se 80% međusobne razmjene, a unutar berlinskog procesa ostvaruju se mogućnosti širenja veza sa Evropskom unijom. Premijer Kosova saopštio je da će BH građani od 1. januara naredne godine na Kosovo moći ići sa ličnom kartom.
Prije samita u Berlinu, Vijeće ministara Bosne i Hercegovine na vanrednoj telefonskoj sjednici zaključilo je da će akcioni plan zajedničkog regionalnog tržišta 2025-2028 biti realizovan u Bosni i Hercegovini, te da će formirati zajedničke komisije ili tijela za provođenje aktivnosti ili mjera, i to od predstavnika institucija svih nivoa vlasti u Bosni i Hercegovini. Jednostavno rečeno, a vjerujem da su sa mnom saglasni svi koji su okupljeni ovdje danas. Evropska unija je kompletna samo sa Zapadnim Balkanom kao sastavnim dijelom. Na konferenciju Sarajevo poslovni dijalog Bosna i Hercegovina i Malezija odazvao se veliki broj firmi iz obje zemlje. Prilika je ovo za predstavljanje poslovanja i ulaganja, ali i konkretne sastanke zainteresovanih strana. Mnogo je oblasti u kojima je moguće unaprijediti saradnju. Bosna i Hercegovina ima veliki potencijal u resursima, a malezijsko iskustvo u razvoju ekonomije mnogo može pomoći daljem rastu vanjsko-trgovinske razmjene i drugih oblika saradnje. Trgovinska razmjena između Bosne i Hercegovine i Malezije u posljednje tri godine povećana je 5 puta, dostigavši 10 milijuna eura, ali to još nije zadovoljavajuće. Velika udaljenost i visoki transportni troškovi otežavaju Bosni i Hercegovini plasiranje proizvoda na inozemna tržišta, pa je prioritet unapređenje partnerskih odnosa s Malezijom. Sutra će na poslovnim sastancima biti predstavnici iz 50 bosansko-hercegovačkih kompanija te 25 iz Malezije. Zapravo u ovih 10 miliona eura je uglavnom nekoliko proizvoda i nekoliko tarifa. Iz Bosne i Hercegovine uglavnom izvozimo u oblasti namjenske vojne industrije, što čini preko 60% izvoza u Maleziju. Naš cilj je da predstavimo Bosnu i Hercegovinu u onakvom svjetlu kakva to jeste, a to je Bosna i Hercegovina kao šansa za malezijske kompanije koje žele da ovdje grade eventualno logističke ili proizvodne centre za tržište Europske unije, obzirom da imamo gotovo sve uvjete za to. Cilj ovog dijaloga je da MBBC obezbijedi poslovanje između dvije države. Imamo razne članove, delegate i 20 odbora koji se bave raznim poslovnim sektorima, IT-em, ugostiteljstvom i ostalim sektorima. Imaćemo poslovne susrete sa predstavnicima poslovne zajednice u Bosni i Hercegovini i preko 100 susreta sa predstavnicima raznih sektora. Bosna i Hercegovina ne koristi dovoljne potencijale. U prvih 7 mjeseci ove godine izvoz je iznosio 9 milijardi KM, što je smanjenje od 7% u odnosu na isti period prošle godine, dok je uvoz porastao na 16 milijardi KM. Ministar vanjskih poslova naše zemlje rekao je da postoji mnogo sektora za obrazovnu i tehnološku saradnju, te da primjer Malezije kao razvijene svjetske sile pokazuje da u fokus treba staviti tehnološki napredak, digitalizaciju i obrazovanje. Fokus je i na reformama na evropskom putu. Demografska prednost je nešto o čemu govorim često. Pristupanje Evropskoj uniji je jedan od važnijih faktora na kojem radimo, otvaranje tog velikog evropskog tržišta koje bi i u ovom, a i u drugim slučajevima sigurno rezultiralo ozbiljnim investicijama, povećanjem našeg BDP-a, povećanjem plata, uslova života i ostanku mladih ljudi u Bosni i Hercegovini. Interes kompanija iz obje zemlje pruža optimizam za buduće odnose. Bosansko-hercegovačke firme imaju priliku da prošire vanjsko-trgovinske odnose i otvore prostor novim investicijama iz ove prijateljske zemlje. Sastanak vladajuće koalicije na državnom nivou, najavljen za sutra, odgođen je za sljedeći utorak zbog kolektivne dženaze žrtvama nastradalim u poplavama na području Jablanice. Teme sastanka ostaju iste. Neusaglašena reformska agenda, koja je uslov za plan rasta Evropske unije, i reformski zakoni neophodni za otvaranje pregovora s Evropskom unijom. U međuvremenu, od posljednjeg sastanka, neizvršene obave su se nagomilale, a politička kriza produbila. Posljedice se primijete od evropskog puta do zastoja u državnim institucijama. Mnogo je tema, a za partnere težak zadatak da pronađu rješenje i konačno pokrenu procese. Mađarski fudbaleri večeras gostuju na Bilinom polju u Zenici. O spremnosti BH Zmajeva za još jednu utakmicu u okviru Lige nacija i njihovim šansama u ovom duelu, nakon kojeg ćemo saznati koja će selekcija zauzeti 3. mjesto u grupi, reći će nam naš Admir Pripoljac. Admire, kakva je atmosfera u Zenici pred izuzetno važan meč za fudbalske Zmajeve?
Iako nogometna reprezentacija Bosne i Hercegovine večeras na Bilnom polju igra meč četvrtog kola Lige A nacija protiv Mađarske, koji bi u slučaju pobjede našeg tima mogao biti odlučujući za osvajanje trećeg mjesta, što bi značilo ostanak u A diviziji. Atmosfera još uvijek ovdje na ulicama koje vode ka stadionu Bilino polje nije, bit ću slobodan reći, onako kako je to bilo u petak kada je na Bilinom polju gostovala jaka i kvalitetna selekcija Njemačke. Važno je napomenuti da ulaznice za večerašnji meč još uvijek nisu sve rasprodane, ali evo, na ulicama koje vode ka stadionu Bilino polje može se vidjeti određeni broj naših navijača, također može se vidjeti i nekoliko grupica navijača iz Mađarske koji su stigli u Zenicu kako bi bodrili svoj tim. U večerašnjem meču naš nacionalni tim ima imperativ pobjede. No važno je napomenuti da zbog suspenzije, odnosno zbog žutih kartona, u sastavu neće biti napadač Ermedin Demirović te stoper Adrian Leon Barešić. Biće interesantno vidjeti ko je zamjena za napadača Ermedina Demirovića. Tako će u napadu našeg tima činiti tandem sa našim kapitenom Edinom Džekom. Također biće interesantno vidjeti šta je, odnosno kakav je tim i odgovor spremio naš selektor Sergej Barbarez, koji je kazao da u večerašnjem susretu vjeruje u pobjedu. Sa druge strane, strateg Mađara Marko Rossi kaže da očekuje veoma izjednačenu utakmicu, ali da također je svjestan da naš nacionalni tim ima određeni kvalitet. Evo izjava. Za mene će ova utakmica protiv Mađarske sigurno biti teža. I mentalno, pogotovo s tog aspekta, jer prvi put osjećamo da nešto bi mi kao morali, mislim, doveli smo se u tu situaciju da možemo, da toga smo i tu, da imamo tu neku prvu meč loptu što se tiče tog trećeg mjesta. Both teams will have to attack and... Bosna i Hercegovina je igrala veoma dobro protiv Njemačke, pogotovo u drugom poluvremenu. Napravili su im dosta problema. Imamo veliko poštovanje prema nacionalnom timu Bosne i Hercegovine. Mislim da u ovoj grupi dva tima igraju na vrhunskom nivou i to su Nizozemska i Njemačka. A ovaj meč između nas i Bosne i Hercegovine će biti okršaj dva podjednaka rivala, pa očekujem da će i statistika biti izjednačena. Upravo kao što je strateg Mađara Marko Rossi i kazao, dva najjača tima u našoj grupi su Njemačka i Nizozemska. Trenutno je na tabeli prva Njemačka sa osvojenih 7, dok ih slijedi Nizozemska sa osvojenih 5 bodova. Mađarska trenutno na kontu ima 2 boda, dok naš nacionalni tim ima tek 1 upisani bod. I to iz onog remija u septembarskom ciklusu upravo protiv selekcije Mađarske. Također, ono što posebno hrabro jeste i pristup i igra koju smo mogli vidjeti od naših nogometnih zmajeva u petak na terenu Bilinog polja kada su se suprotstavili selekciji Njemačke. Nažalost, u tom meču upisali smo minimalan poraz 1-2, no ko će večeras biti bolji i ko će popraviti skoru u međusobnim omjerima? Također ću tu napomenuti da smo do sada sa Mađarskom igrali nekolicinu puta. Nažalost, još uvijek protiv Mađara nemamo upisanu niti jednu pobjedu, a nadamo se da će naši nogometni zmajevi upravo večeras slaviti protiv Mađarske. Također, napomena, meč počinje na terenu Bilinog polja od 20 sati i 45 minuta. Studio. Admire, hvala ti na uključenju. Iz Zenice pred utakmicu naših zmajeva Admir Pripoljac. Idemo slikom do naše Samre Tufek, koja se nalazi u mostarskom studiju. Stranka Hrvatske demokratske zajednice 1990 rezimirala je izborne rezultate. Samra, jesu li zadovoljni kako su zastupljeni nakon izbora? Olivera, stranka Hrvatske demokratske zajednice 1990, kako smo mogli čuti u obraćanju danas, nije zadovoljna generalno provedbom izbornog dana. Ukazali su na brojne nepravilnosti koje su obilježili ovi lokalni izbori, prije svega u gradu Mostaru, aludirajući na kranje glasova, zbog čega smatraju da je došlo do remećenja cijelog
izbornog procesa. Iako smatraju pilot projekat skeniranja glasova je korak ka naprijed, to je ujedno napominju bila i prilika da se lakše manipulira glasovima. Podsjećaju da je nužna promjena cijelog izbornog procesa. Predsjednik stranke Ilija Cvitanović napomenuo je da je volja građana uvijek mora biti na prvom mjestu. Krađa, prevara, manipuliranje glasačima, ubacivanje glasačkih listića, uništavanje glasačkih listića. Nećemo odustati od ustrajavanja na istini u borbi za pošten izborni proces. Tako već najavljujem Gradskom izbornom povjerenstvu, jer od Gradskog izbornog povjerenstva je krenula ukupna prevara i priprema za krađu na ovim izborima. Moraju se uvesti u potpunosti nove tehnologije, ne samo skener, jer i na skeneru se krade. Mora se uvesti biometrijski otisak svakog glasača da nitko ni za koga ne može glasati. Video nadzor i tehnologije. Olivera, mi se nešto i kasnije uključujemo sa još jednom pričom iz Mostara. Toliko za sada. Hvala za sada, Samra. Svakako čujemo se, tad ćemo govoriti o Narodnom pozorištu i novoj premijeri. Univerzitetski klinički centar Tuzla krenuo je u nabavku neophodne opreme za kvalitetnije pružanje zdravstvenih usluga. U ovu svrhu izdvojeno je 10 milijuna maraka. Neurohirurški mikroskop za operativne zahvate na kičmi vrijedan skoro 900.000 maraka bit će dio nove opreme na klinici za neurohirurgiju UKC-a Tuzla. Osim toga, nabavljena su i dva endoskopska stuba za potrebe klinike za interne bolesti te mnogo druge neophodne opreme. Ukupno će u nabavku nove aparature biti utrošeno oko 10 milijuna maraka. Napominjem da je prema ranijoj procjeni oko 80% cjelokupne opreme instrumentarija je amortizovan, što znači da se mora obnoviti u nekom narednom periodu. Evo, i ova intervencija vlade, odnosno Skupštine Tuzlanskog kantona, preko 10 milijuna plus 10 milijuna za linearni akcelerator je govori o tome u prilog. Ova investicija, odnosno financijska injekcija budžetskih sredstava vlade i Skupštine Tuzlanskog kantona, najveća nakon izgradnje plave bolnice. UKC Tuzla jedini je klinički centar koji nema na jednom mjestu objedinjeno pružanje usluga koje zahtijevaju pacijenti u stanjima u kojima su ugroženi životi i zdravlje. Izgradnja urgentnog centra jedan je od ciljeva menadžmenta UKC Tuzla u narednim godinama, no izgradnja fotonaponske elektrane snage 502 kW, koja bi doprinijela značajnim uštedama u ovom zdravstvenom centru, mogla bi početi iduće godine. Urgentni centar je nešto što nećemo sigurno završiti za godinu dvije dana, s obzirom da su tu pozamašna sredstva trebaju da se obezbijede i moramo imati koncept urgentnog centra, šta mi to hoćemo, da li je to znači ono samo za zbrinjavanje urgentnih slučajeva ili i raspored i dakle trijaža, da tako kažem, prema određenim klinikama. Kada je riječ o osnivačkim pravima UKC-a Tuzla, Ustavni sud Federacije BiH naložio je da se osnivači UKC-a Tuzla do 21. novembra moraju upisati u sudski registar. Pomaka u vezi s ovim pitanjem nema. Iz UKC-a Tuzla navode da čekaju na poteze nosioca svih planiranih aktivnosti, odnosno Ministarstva zdravstva Federacije BiH. Loši vremenski uslovi i veliki broj kišnih dana na proljeće te iznimno visoke temperature, dugi sušni periodi tokom ljeta uzrokovali su da brojna pčelarska društva ostanu bez prinosa meda. A to znači da će pravog domaćeg meda biti manje u ponudi. Stoga treba paziti na patvoren med koji se nudi uz puteve. Kako je prošla pčelarska sezona, provjerila je naša ekipa iz Travnika. I ovogodišnja pčelarska sezona u Srednjobosanskom kantonu izuzetno je loša, posebno za pčelare koji nisu svoje pčelinjake selili u druge krajeve, što je uslovilo izostanak medobranja. Umjesto prinosa meda, Muaz Halep iz Travnika, koji na obroncima Vlašića pčelari više od 20 godina, ove godine bori se da sačuva postojeći pčelarski fond. Proljetos je bilo kišno, hladno, kasni mrazi, to je sve utjecalo na medobranje. Tad su pčele neka društva su ušla u rojevi nagon, pa i to su trebalo boriti da se spriječili. Druga polovica 7. 8. mjesec, pa 9. pogotovo nisu mogle ništa. A s druge strane Vlašića, 75-godišnji pčelar Kasim Selava, koji ima 150 društava, ističe da uz klimatske promjene problem pčelarima predstavljaju trgovci koji uvoze med sumnjivog kvaliteta i niskih cijena. Kasim ukazuje i na činjenicu da pčelari ne mogu da prodaju svoj med jer je tržište preplavljeno raznim vrstama fruktoznih sirupa na pijacama i pored puteva.
Prema njegovim riječima, ovakvi proizvodi koji nemaju veze s medom predstavljaju nelojalnu konkurenciju i opasnost po zdravlje. Zbog toga sve više ljudi odustaje od pčelarenja, ukazujući na dramatične posljedice po ekosistem i životnu sredinu. Imaju sve vrste meda i onoga koji uopšte nije rodio na podnevlju našim, oni imaju i taj med. Jer sve zavisi šta mušterija traži, on to za noć pripreme. Ja još na svoje tegle nisam metnuo etikete, niti imam namjeru metnuti. Jer sutra će se moja etiketa pojaviti na komaru. Najteži zadatak trenutno je liječenje pčela i borba s varom, te adekvatna prihrana i priprema za zimu, što zahtijeva velika financijska ulaganja. Zbog toga očekuju adekvatnu podršku svih nivoa vlasti koje još nema. Sve je to jako slabo na zemlje u okruženju, to sve kako i njih pomažu, nas jako slabo. Uz minimalne prinose meda, cijena se u odnosu na prošlu godinu nije mijenjala. S ciljem spašavanja ugroženog pčelinjeg fonda u ovom kantonu, pčelari trebaju hitne interventne mjere. Karavan zimnice i bazar rukotvorina bili su prilika za lokalne proizvođače, ali i ljubitelje domaće radinosti da posjete domaće proizvođače, kupe neki od tradicionalnih proizvoda, ali i dobiju korisne savjete od domaćica za pripremu zimnice spremane po receptima naših baka. Osim promocije pripreme zimnice, ova manifestacija ujedno je i podrška za lokalne poljoprivrednike i preduzetnike. Suša je ove godine uzela danak, te su prinosi povrća znatno umanjeni, a proizvodnja zimnice je otežana. Pa godina nije bila teža, ja mislim, kako ja znam za sebe. Propalo je dosta, možda i 50% nam je uništeno, ali uspjeli smo nešto da iznesemo. Vi znate sami kako je poljoprivredu teško odgojiti. Ljetos je bilo katastrofa, 41 stepen, ali mi smo svi bili na suncu da bi danas imala taj dinar da zaradim, da prehranim svoju porodicu i da živim. Obzirom na složenost proizvodnje, cijene su prema riječima proizvođača pristupačne, ali ekonomska situacija uticala na to da prodaja ide slabije. Sve zavisi, mala je sad tegla, ona je bila i prošle godine 5 maraka salate ili krastavčića, ali nije bitno šta je. I sad je dajem po 5 maraka, ali boga mi poteško. A 15 maraka je veća, ako bi koji naletio mi bi dali po 12, ali je... Nama je to sve skupo. Dok i mi kupimo vinobran, šta ti ja znam, i onda sebi trud svoj nikako ne računa nama. Izložba je privukla brojne posjetitelje, a štandovi su bili puni raznolikih proizvoda od domaćih pekmeza i džemova do kiselih krastavaca i ajvara. Ponuda bogata i kvalitetna. Tradicionalno, između ostalog, znači pored svježeg voća i povrća, zaista imamo lijepu ponudu i zimnice, tako da svako može da nađe nešto za sebe ovdje. Cilj izložbe je ne samo prodaja, već i očuvanje tradicije i podsjećanje lokalne ekonomije. U vrijeme kada je domaća proizvodnja sve važnija, ovakve manifestacije postaju ključne za povezivanje proizvođača i potrošača. Idemo ponovo do naših kolega u Mostar. Narodno pozorište obilježava 75 godina od osnivanja premijerom predstave Ludilo. Samra, ima li razloga za slavlje? Olivera, Narodno pozorište Mostar ove godine obilježava 75 godina od osnivanja. Novaj značajan jubilej ipak je u sjeni brojnih izazova s kojim se ova teatarska kuća suočava. Već godinama upozoravaju na nedostatak glumačkog kadra, što je sad već dovelo do situacije da teško mogu realizirati nove projekte. Zadnjim atomima snage rade kako bi održali kontinuitet rada, te su za večeras najavili predstavu premijere Ludilo. Svake godine sve manji broj uposlenih u Narodnom pozorištu Mostar. Od nekadašnjih 25, danas ih je u ovoj teatarskoj kući uposleno 18. Glumački ansambl je sveden na 9 ljudi, čime ne ispunjavaju nezakonsku obvezu za profesionalne teatre o minimalno 10 uposlenih glumaca. Rad na ovaj način, poručuju, teško može biti nastavljen, ali optimizma ima, posebice nakon razgovora s osnivačima o prijedlozima za poboljšanje proračuna od početka iduće godine. U sve te probleme uspjeli smo da na scenu studija 64 postavimo predstavu Ludilo, koja je izvornog naslova Ludilo u dvoje, ili tako, Eugena Ioneska, zanimljiva priča koja konotira u potpunosti sa današnjim vremenom.
Predstava Ludilo je rađena u režiji Gorana Damjanca, a za glumce Narodnog pozorišta Mostar je, kažu, već na prvoj čitačoj probi bilo jasno da se, s obzirom na Ioneskovu dramaturgiju, radi o inovativnom konceptu puno mašte i glumačke igre. Važna im je reakcija publike, za koju se nadaju da će u dijelovima predstave uspjeti pronaći sebe. Ako je predstava mene dovela u situaciju da se poistovjetim sa nekim od likova ili prepoznam neku situaciju iz stvarnog života u predstavi koju gledam, za mene je ta predstava ispunila svoju misiju. Moja uloga u ovoj predstavi jeste nekako ta koja preispituje društvo, koja preispituje patrijarhat kao takav, kao nešto što je godinama sistematski kreiralo nas, ono kako se ponašamo i kako funkcioniramo u odnosima jedni s drugima. Predstava Ludilo je primjer za Ioneska karakterističnog kazališta apsurda. Radnja prati bračnu scenu koja se odvija u kontekstu građanskog rata, evocirajući odnos javne i osobne sfere i potencirajući apsurdne situacije, u isto vrijeme komične i kritički nastrojene prema društvenim normama. Olivera, toliko za ovaj ponedjeljak iz Mostarskog studija. Lijepi pozdrav. Lijep pozdrav i tebi, Samra. Hvala tebi i našoj mostarskoj ekipi. Za emisiju Samra Tufek. Mnoštvo talentovanih harmonikaša prijavilo se za ovogodišnje međunarodno takmičenje pod nazivom Sevdalinko harmonikom opjevana, koje se već šestu godinu održava u Tuzli. Na ovaj način doprinosi se promociji i očuvanju Sevdalinke kao nematerijalne baštine Bosne i Hercegovine. Ovo je samo jedan mali dio aktivnosti koje se održavaju tokom mjeseca Sevdalinke u Tuzli. Više od 70 takmičara iz Bosne i Hercegovine, zemalja regije i Europe danas će učestvovati na šestom međunarodnom takmičenju harmonikaša Sevdalinko harmonikom opjevana. Svi oni u Tuzlu dolaze s istim ciljem, a to je da predstave svoj talent kroz jedan od najznačajnijih elemenata nematerijalnog kulturnog nasljeđa naše zemlje, Sevdalinku. Sviranjem harmonike se bavim već skoro 3 godine. U Tuzlu smo odlučili, nismo namjeravali baš, ali ipak zbog napretka i zbog tehnike smo došli u Tuzlu da se takmičimo. Stručni žiri čine najveći muzičari i stručnjaci harmonikaši koji će imati težak zadatak da od svih talentovanih takmičara izaberu najboljeg. Pobjednik će imati privilegiju da ga na sceni BKC-a prati svjetski poznati orkestar Miloša Pavlovića Kike. Mi danas smo krenuli sa jednim veoma ozbiljnim zadatkom, a to je da preslušamo i damo jedan veoma realan, fair play i korektan sud. Takmičenje harmonikaša je samo jedna aktivnost u sklopu tradicionalnog festivala Sevdalinke, Sevdalinko u srcu te nosim, koji se u Tuzli održava već 16. godinu za redom i na taj način doprinosi očuvanju i promociji Sevdalinke, a mnoštvo je kriterija za takmičare koji se bore da budu najbolji. Tu je pre svega Sevdalinka u pitanju, jel da? Znači, mi to slušamo prvo, a onda drugo. Sad su tu trileri, artikulacije, mehi i tako dalje. Na kraju takmičenja svi prisutni moći će uživati u svečanom koncertu kvinteta Predraga Rajimovića, koncert kakav je prvi put dostupan publici u Tuzli. I pred kraj saznajmo kakvo nas vrijeme očekuje do polovine radne sedmice. Danas je preovladavalo sunčano vrijeme uz umjerenu oblačnost. Sutra u Bosni sunčano uz malu do umjerenu oblačnost, u Hercegovini pretežno sunčano, jutarnja temperatura od 7 do 14, najviša dnevna od 18 do 25 stepeni. U naredna 3 dana promjenjivo vrijeme, u utorak u Bosni sunčano uz malu do umjerenu oblačnost, u Hercegovini pretežno sunčano, temperatura između 7 i 26 stepeni. U srijedu u Bosni umjereno do pretežno oblačno, u Hercegovini sunčano uz malu do umjerenu oblačnost, temperatura između 7 i 26 stepeni. U četvrtak pretežno oblačno, lokalno može padati slaba kiša, temperatura između 8 i 21 stepen. Biometeorološka prognoza je povoljna.
Još jednom podsjećamo, sutra u 14 sati je kolektivna dženaza na stradalima u poplavama u Jablanici. S tim u vezi, sutra će biti otvorena cesta Mostar-Jablanica od 13 do 17 sati. Toliko od ekipe Federacija danas. Hvala što ste bili s nama. Cijenimo vaše povjerenje i doviđenja.